Realizaciju emisije podržala je vlada Zeničko-Dobojskog kantona. Ministar unutrašnjih poslova Benjamin Sinanović povuka je z dnevnog reda posljednje sjednice vlade Zeničko-Dobojskog kantona odluku o imenovanju novog policijskog komisara to kantona. Kako je u izjavi za medije objasnio Sinanović, na ovakav se potez odlučio zbog iščekivanja odluke kantonalnog suda u Zenici po žalbi bivšeg policijskog komesara Rusmira Šišića. Šišić se je žalio na smjenu te u žalbenom postupku na ukidanje privremene mjere zaštite od općinskog suda u Zenici koji je prije dva mjeseca i donio spomenutu mjeru. Tačka je povučena z dnjevnog rijeda iz razloga što smo prije dva mjeseca imali situaciju kada smo razriješili dužnosti policijskog komesara Rusmira Šišića, a nakon dan dva donesena je odluka Općinskog suda u Zenici o privremenoj mjeri. Šišić je vraćen na posao. Dakle, u ovoj situaciji ta je mjera ukinuta od strane općinskog suda, međutim Šišić se je žalio i pred kantonalnim sudom u Zenici. Očekuje se odluka u roku od 3-4 dana da predmet bude riješen po njegovoj žalbi, kazao je Sinanović. Ministar za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Vinko Marić posjetio je uzgajivače koka Nosilja u Brezi, Mahira i Almira Hođića. U proizvodnim pogonima preduzijeća koka BH iz Breze proizvodi se 15 vrsta testenine od konzumnih jaja koja stižu sa farmi koje su u vlasništvu braće Hođić. Oni su objedinili proizvodnju konzumnih jaja koja dijelom plasiraju na tržište, a dio proizvodnje koriste za proizvodnju testenine koju prodaju i distribuiraju kao gotov proizvod. Naravno, prodaju i koke od 18 nedjelja, a u proizvodnju organskog nojiva od peradi i tu u obliku mikropeleta, rekao je Marić. Vlasnici koka BH duže vrijeme pokušavaju da ukažu na problem pristupnog puta, koji je iz godine u godinu sve uži, jer pojedini vlasnici objekata mimo urbanističkih pravila uzurpiraju državnu imovinu tako što promjeraju ograde od svojih objekata. Ministar za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline zeničko dobojskog kantona Daniel Pašić posjetio je dionicu regionalne ceste R457 u Zeničkom naselju Babina Rijeka, gdje je građevinska operativa društva Komgrad za izvodi radove na rekonstrukciji, a u skladu sa ugovorom potpisanih sa kantonalnom direkcijom za ceste pri ovom ministarstvu. Radovi definisani ugovorom vrijedni 1.234.880 konvertibilnih maraka obuhvataju sanaciju kolovozne konstrukcije, sistema odvodnje, izradu novije vertikalne i horizontalne signalizacije te pješačko-biciklističkih staza na dionici od raskrsnice kod doma penzionera do mosta preko Babine rijeke, odnosno ulice Prve zeničke brigade i dionici od raskrsnice R457, ulica Crkvice do skretanja za smetove, odnosno ulice Ivana undulića u Zenici. Izuzetno sam zadovoljan načinom i brzinom kojom napreduju radovi na ovoj dionici, a moram svakako napomenuti da sam ugodno iznenađen strpljenjem vozača s obzirom da je ova cesta jedna od prometnijih ulica u gradu Zenici, rekao je ministar Pašić. Ministar za boračka pitanja Zeničko-Dobojskog kantona Adnan Sirovica upriličio je prijem za atletičara Nihada Mahmića iz Zenice, koji je osvojio drugo mjesto na 3000 metara u kategoriji M55 na 32. balkanskom prvenstvu održanom od 1. do 3. septembra u Izmiru u Turskoj. Mahmić je tokom 40-godišnje atletske karijere osvojio desetine medalja na domaćim i stranim takmičenjima, Viceprvak je bivši Jugoslavije za juniore i senjore, višestruki balkanski prvak i nosilac balkanskog rekorda na 5000 metara. Višestruki prvak Bosne i Hercegovine od 1500 metara do maratona i drži 9 klubskih rekorda. Ovaj 58-godišnji zaničanin je ratni vojni invalid 40%, tako da su njegovi posljeratni sportski rezultati tim i značajniji. Ministar Sirovica je čestitao osvajanje medalje u Izmiru, rekavši da će vlada i ovo ministarstvo nastaviti podržavati njegov rad, kao i sve druge vrsne sportiste koji upornošću radom i disciplinom postižu odlične rezultate. vlada Zeničko-Dobojskog kantona usvojila izvještaj o sprovođenju strategije za prevenciju i borbu protiv korupcije Zeničko-Dobojskog kantona za period 2022. do 2026. godine i informaciju akcionog plana za period 2022. do 2024. godina. Neke od aktivnosti koje se našle u akcijnom planu, a koje su bile ključne, prezentirane su na sjednici vlade, a riječ o informaciji o procesu revizije diploma u instituciji zemčko kantona kao i donošenje odluka o izradi registra zaposlenih i registra imenovanih u Zeničko-Dobojskom kantonu. Kad govorimo o kantonalnoj bolnici Zenica koja u prethodnom periodu uradila reviziju diplome za 1600 na uposlenih u ovoj ustanovi, ono što je rezultat te, te revizije diploma jeste da smo našli 17 diploma koje nisu validne i 18 diploma koja nije validna u ovom izvješanom periodu je bila diploma u Zavodu za medicinu rada i sportsku medicinu rada. Sve diplome su po dužnosti poslate u Mupitu Žlašu na danje postupanje s tim da već imamo određene presude koje su danesene po pitanju ti diploma koje nisu validne i ono što slijedi, slijedi postupanje po sudskim presudama. Kada je u pitanju uh, odluke koje su donesene na današnjoj sjednici vlade, odnose se na izadu registara zaposlenih i registara imenovanih, uh, cilj donošenja odnosno uspostave ovih registara jeste da uh, na, uh, na jednom mjestu imamo kompletan spisak svih uposlenih u uh, Zeničko-Dobuskom kantonu, uh, u svim institucijama Zeničko-Dobuskog kantona koji se financiraju iz budžeta ili uh, kojima je uh, Zeničko-Dobuski kanton osnivač. Uh, svrha IC Cilj donošenja ovih regisara jeste da se eliminiru rizici korupcije u zapošljavanju i kod zaposlenih, kao i kod imenovanja, kad govorimo o registru imenovanih lica. Dakle, kroz ova dva registra moćemo da imamo jednu kompletnu sliku zaposlenih lica u Zemljičko-Dobuskom kantona sa osnovnim podacima koje se odnose na samu poziciju radnog mjesta, stručnu spremu radnog mjesta, lica koje radi na određenom radnom mjestu kao i visini plate. Sa druge strane imamo proces koji ćemo voditi o procesu imenovanih lica i tu govorimo o svim imenovanim licima od školskih odbora, da svih drugih upravnih i nadzornih odbora, da dakle govorimo o upravljačkim strukturama, kako bismo iz te strane ovo na neki način eliminisali koruptivne rizike koje se mogu pojavljivati kod imenovanja upravnih i nadzornih odbora. U ovom prethodnom periodu koliko smo radili na izradi registra misije OSCA je davala snažu podršku Uredu za borbu protiv korupcije u Zemljičko-Dobojskom kantonu. A, misija je posvećena bila, kontinuirano je pratila a sve aktivnosti koje ured radi kod donošenja registara i a, kod a, samog procesa delegiranja na sjednicu radi. Vlada je usvojila dakle, odluke o uspostavi ovih registara i uh, u nekom narodnom periodu, kako to je to definicano odlukom, a rokovima mi ćemo vrlo brzo početi na uspostavi tih registara koji će se naći na uh, službenoj uh, stranici Zdeničko-Dobljskog kantona gdje će svi građani uh, imati mogućnost da pristupe i da uh, pogledaju sve ono što mi uh, s čim raspolažemo u Zdeničko-Dobljskom kantonu. Cilj je, kako tvrdi Fejzić, omogućiti građanima veći pristup informacijama i da se transparentnost podigne na viši nivo. Radovi na izgradnji objekta službe hitne medicinske pomoći sa pratećim sadržajima u Zenici u punom su Građevinska operativa kompanije ITC izvršila je rušenje stare zgrade, a trenutno se rade široki iskopi i polaganje instalacija. Izgradnja objekta službe hitne medicinske pomoći sa pratećim sadržajima u Zenici projekat je vrijedan 8,2 miliona maraka a sredstva za realizaciju osigurali su vlada Zemčko-Dobojskog kantona, koja je iz budžeta Ministarstva zdravstva odobrala 3,5 miliona maraka od čega milion i po ove godine te dva miliona u narednoj godini. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine koja je ovogodišnjim budžetom već odobrila milion maraka, a jednak iznos će biti odobreni kroz rebalans budžeta Federacije, dok je preostali iznos od oko 2,7 miliona maraka osigurao grad Zenica. Javna ustanova Dom zdravlja će za opremanje objekta potrebnim uređajima za diagnostiku izdvojiti dodatnih milion maraka. U novoj zgradi će, pored službe hitne medicinske pomoći, biti smještena i služba za laboratorijsku diagnostiku te služba za zaštitu od nespecifičnih i specifičnih plućnih oboljenja. Ukupna korisna površina novog objekta na tri etaže je oko 3320 metara kvadratnih, a sa vanjskim uređenjem obuhvata prostor od oko 4200 metara kvadratnih. Ponosna sam što predvodim vladu koja je prepoznala potrebu da Zenica kao najveći grad i sjedište našeg kantona dobije modern zdravstveni objekat u sklopu Doma zdravlja Zenica u kojem će građani dobijati značajno kvalitetniju zdravstvenu uslugu, a mnogo bolje uslove za rad imaće i zaposleni u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Ovo je jedan u nizu više milijonskih projekata koji su čekali na realizaciju više od 40 godina, a direktno se tiču kvaliteta života građana grada Zenica. Opredjeljenje vlade Zenčko-Doborskog kantona je da kroz ulaganja u infrastrukturu, opremu i kadrove nastavimo jačati zdravstveni sektor, rekla je premijerka Amra Mehmedić. Planirano je da zgrada bude završena u roku od dvije godine, a do tada će rad službe hitne medicinske pomoći biti organizovan u objektu ambulante i porodične medicine Blatuša. Izgradnja novog školskog objekta, područne škole, goduša, javne ustanove, osnovna škola Alija Nametak Visoko ulazi u završnu fazu. Projekat je vrijedan oko 750.000 konvertibilnih maraka, a sredstva za realizaciju zajednički su osigurali vlada Zeničko-Dobojskog kantona i grad Visoko. Izgradnja nove zgrade u dvorištu postojeće škole, sagrađene daleke 1965. godine, započeta je u decembru 2021. godine. Prva i druga faza projekta koštale su oko 500.000 konvertibilnih maraka, od čega je vlada Zeničko-Dobrskog kantona izdvojila 230.000 maraka, a 270.000 maraka je osigurao grad Visoko. Kako je završetak zgrade bilo neophodno osigurati još 250.000 konvertibilnih maraka, vlada kantona je na zahtjev grada Visoko na 33. sjednici održanoj 25. augusta odobrila još 150.000 konvertibilnih maraka, a ugovor je potpisan početkom ovog mjeseca u sjedištu vlade, čime su se u dodatna sredstva lokalne zajednice od 100.000 maraka stvorili uslovi za završnu fazu radova. Vlada zenčko dobrskog kantona ovim projektom potvrđuje predijeljenost za sufinansiranje infrastrukturnih projekata koji doprinose poboljšanju kvaliteta života u svim jedinicama lokalne samouprave naše kantona, rekla je premijerka Amra Mehmedić. Ovim sredstvima finansira se ugradnja fasade, vanjsko uređenje, ograda i rušenje stare škole koje je već završeno. Useljenje u novu zgradu planirano je za kraj oktobra. Ministar za boračka pitanja Zemčko-Dobojskog kantona Adnan Sirovica uručio invalidska kolica na elektromotorni pogon ratnim vojnim invalidima Muja Ganoviću iz Žepča, Šefiku Patkoviću iz Zenice i Ademu Sopjanu iz Tešnja. Kolica su nabavljena putem postupka javne nabavke gdje je kao najpovoljniji ponuđač izabran Otobok Adria Sarajevo, Resurno ministarstvo je za troja elektromotorna kolica izdvojilo 62.250 konvertibilnih maraka bez PDVA, a u postupku javne nabavke vodilo se računa da se obezbijede kolica sa tehničkim specifikacijama koje su dostavili krajnji korisnici. Ministarstvo duži niz godina nabavlja invalidska kolica na mehanički i elektropogon za potrebe ratnih vojnih invalida, kao i druga ortopedska pomagala, a sve u cilju obezbjeđenja što bolje kvaliteta života ratnih vojnih invalida. Trenutno je u toku i postupak nabavke elektromotornog dodatka za invalidska kolica na mehanički pogon, kao i pokretanje postupka za nabavku fiksnog lifta za kadu za dizanje nepokretne osobe, rekao je ministar Sirovica. Naglasio je da je ovo najbolje ilustruje odnos vlade Zenčko-Dobojskog kantona putem resornog ministarstva prema najtežim kategorijama ratnih vojnih invalida i njehovim potrebama, a imajući u vidu doprinos tokom odbrane od agresije na Bosnu i Hercegovinu. Mujo Ganović koji je predsjednik Saveza ratnih vojnih invalida paraplegičara Federacije Bosne i Hercegovine zahvalio se vladi resornom ministarstvu na brizi koju posvećuju populaciji ratnih vojnih invalida a posebno paraplegičarima. u kabinetu ministra za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zašto okoline Zeničko-Dobojskog kantona Danijela Pašića potpisani ugovor o nastavku izvođenja radova na modernizaciji dijela ceste kroz vikend naselje Ponijeri R466 Kakanj Kraljeva Sutjeska Ponijeri u vrijednosti od 300.000 konvertibilnih maraka sa PDV-om, a prema ranije potpisanim okvirnim sporazumima. Ugovor su potpisali direktor po ovlaštenju kantonalne direkcije za ceste Rasim Kovač i direktor preduzeća MGV Gradnja Zavidovići Mirsad Valjevac. Rok za izvođenje radova koji su predmet ovog ugovora je 90 dana od dana uvođenja izvođača u posao. S obzirom da je riječ o rekonstrukciji saobraćajnice kroz vikend naselje Ponijeri, koje predstavlja značajan turistički potencijal te jedini ski centar ove vrste u Zeničko-Dobojskom kantonu, smatram da ovakvi projekti zaslužuju podršku vlade kantona, Shodno tome je potpisani ugovor broj 2 o nastavku modernizacije pomenute dionice regionalne ceste kako bi ovaj projekat poslužio svojoj svrsi sa početkom i završetkom svih radova do nove zimske sezone, rekao je ministar Pašić. organizaciju emisija podržala je vlada Zaničko-dobojskog kantona